Assalamu alaikum i dobrodošli u naš prvi zajednički video. Mi ćemo sa nama danas podijeliti dva detalja iz života Allahu poslanika sallallahu alejhi ve sellem koji govore o njegovom bračnom životu. Prvi detalj koji ćemo podijeliti danas jeste njegov razgovor između supruge Aiše i njega sallallahu alejhi ve sellem, u kojem on govori svojoj supruzi, dakle nikako mi ne ide ova gramatika danas, supruzi Hazreti Aiši, ja znam kad si ti ljuta na mene. Šta misliš, da li ja znam kad si ti ljuta na mene? Znaš. Ej sad, pa znam. Otprilike ljuta si na mene kad me zoveš imenom, ono, Silvire! A kad ti nešto treba, onda me zoveš Jube. A ne znam kako izgleda kad me voliš. A ratno ovo drugo. Kazao je, dakle, ja znam kad si ti ljuta na mene. Kazao je, kada kažeš tako mi gospodara Ibrahimovog, ja znam da si ti ljuta na mene. Ibrahim a.s. A kada kažeš tako mi gospodara Muhammedovo, ja znam da si, ti nisi ljuta na mene. Tada je Hazreti Aisha kazala, bez obzira dakle, što ona ljuta na njega, ona i dalje sva njegova, odnosno govori kakav odnos treba da bude prema supružniku. Zašto je ovaj detalj iz života Allaho poslanika alejhi selam važan? Pa vidiš, on alejhi selam je dosta obraćao pažnju na neke detalje svog bračnog života. Iako je imao mnogo obaveza, on je bio poslanik. Mi to nikad nećemo moći pojmiti kako je to biti poslanik. To je dakle jedna od najvećih obaveza koju će nikad neće niko u životu imati, to je samo to ogromna obaveza. Ne možemo čak to ni pojmiti. Iako mi imamo dosta obaveza, treba da odvojimo vrijeme za svoju suprugu, za taj svoj bračni život, a za supruge naravno, podrazumijeva se. Za taj svoj bračni život, kako bi u njemu cvala ljubav i razumijevanje. Yes, dakle, poslanik alejhiselam iako je bio dakle vojskovođa, bio je predvodnik države, kao što se kazala, bio je poslanik, a poslanik donosio je posljednju vjeru, ipak je obraćao na taj detalj da on zna, prati kada je njegova supruga ljuta na njega. Mi danas, pa u današnjem vremenu mi nemamo baš generalno tako da obraćamo. Pa kod nas, za nas je to nebitno, međutim, to su veoma važni detalje. Evo, ona će ispričati ovaj drugi detalj života Allaha poslanika alejhi selam, kad ga je ona ispitivala. To su veoma važni detalji koji osnažuju tu međubračnu ljubav. Vidimo na ovom detalju koliko je Muhammed alejhi selam i kako nas Muhammed alejhi selam uči koliko su važni ti detalji u bračnom životu. I ova druga ukazivanja, druga je veoma simpatična meni, kada Hazreti Aisha radijallahu anhu pita Allahovog poslanika koliko je voli. Pošto je Muhammed alejhi selam tada imao neki čvor u ruci, on je njoj rekao, volim te koliko je jak ovaj čvor. I onda je ona u narednom periodu non stop ga pitala, a koliko je jak taj čvor, je li sad jak taj čvor? Mi smo inače dosadne po tom pitanju, koliko me voliš, koliko me voliš, a Muhammed alejhi selam je obraćao pažnju na tu terminologiju, terminologiju. Zamislite sad, dakle u javnosti, dakle nije bilo potrebe da ona njega pita koliko on nju voli, odnosno ona samo je li jako onaj čvor. A niko ne zna šta ona šta njega pita. I zbog toga u osnovi, dakle, mi imamo neku takvu terminologiju među prijateljima, dakle, poznanicima i tako, nešto što drugi ljudi ne razumiju. Ponekad ljudi sa strane misle, po što ovi moji su poludili i tako dalje. Zbog toga je važno da izučavamo životopis Muhammed a.s., da čitamo siru Muhammed a.s. i da učimo kako odgaja djecu, kako se odnosi prema bračnom drugu. Znamo da u današnjem periodu dosta brakova se raspada baš zbog toga što ne obraćamo pažnju jedni na druge, što ne posvećujemo vrijeme jedni drugima. A to je veoma važno da bi osnažili naš bračni život, ojačali ga u biti, održali ga svježim i tu ljubav da traje ta ljubav. Tam se da
da će vam ovaj video, dakle naš prvi zajednički video, biti od koristi. Evo, u toku samog snimanja pridružili su se i naši sinovi koji trenutno gledaju neki tamo... Šta gledate u Isak? Video. Kakav video? Ramazan. Ne znaš? Ramazan. Kako se ti zoveš? Ismail. A ti? Isak. Dakle, iščitavamo siru Allahovog poslanika, ali se vam kako bi znali na osnovu suneta Allahovog poslanika odgajati svoju djecu. Je li tako, Ismail? Je li tako, Ishak? Da. I kako bi djeca, dakle, djeca trebaju da uče o životu Muhammeda, ali se vam, kako bi znali se odnositi prema roditeljima. Assalamu alaikum. Ciao.